volim nogomet jer volim trenirati jer mi je zabavno. Ja volim nogomet zbog dobrih utakmica i dobrih prijatelja. Ja volim Hrvatsku, ja volim Osijek, ja volim nogomet. Ja volim nogomet i treneram u svojem najdražem klubu NK Osijek. Ja volim nogomet jer imamo našu ekipu desetku. Ja volim nogomet jer me to jako usrećuje jer imam dobre prijatelje i ima puno dobrih utakmica.